Svečanom otvorenju džamije na Murskom brdu Medžlis Islamske zajednice Novi Pazar prisustvovala je delegacija Islamske zajednice na čelu s predsjednikom Mešihata, muftijom dr. Mevludom Efendijom Dudićem. Na početku skupa kuranske ajete proučio je Kasim Efendija Zlatić. Samet Sulić ispred džematskog odbora izrazio je zadovoljstvo podsjećajući da je 2020. godine položen kamen temeljac. Od tada pa sve do sada intenzivno smo radili na tome da džamija bude izgrađena za relativno kratak vremenski period, u čemu smo i uspjeli uz Allahovu pomoć. Izgrađena je prema svim trenutno dominantnim standardima u Sandžaku i šire, odnosno sastoji se od dva sprata za obavljanje namaza, dvije abdestane, gasulhane, pomoćne prostorije i prostorije za edukaciju djece. Za jednog od vakifa ovo je poseban dan. Dijelom svoju imovinu koju smo stekli trebamo činiti hajr gradići vakufe, različite hajrate i mnoga ostala dobra. Kako bi činili dobra djela, Allah nam neće zaboraviti, istom vjerom će nam uzvratiti. Inače, ovo je jedna od džamija koje su u planu da budu uskoro otvorene. I da vas obradujem da je ovo samo od nizu džamija koje planiramo oko ovoga da otvorimo. Među njima je ova, naravno imamo na Jeli, imamo također Svojbor, imamo Roginje, Selo i na kraju sada ovo zadnje, vjerovatno ste čuli, Paralo. Dvije su, kažu, linije koje se mogu smatrati izvorom života. U svakoj mahali postoji džamija, mesdžid, koja okuplja vjernike i koja ih usmjerava prema uzvišenim ciljevima, prema džennetu l-Firdeusu, baš onako kako nas je učio Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da kada molimo za džennet, tražimo najuzvišenije mjesto u džennetu. Naša naselja i mjesta su bogata i vodom. Rijeke teku kroz sva naša mjesta, posebno naše čaršije, na čijem čelu se nalazi šeher Novi Pazar, glavni grad našega Sandžaka. Naglašena je radost otvaranja džamije u džumanskom trenutku. Došli smo ovdje u ovo naselje, Mur ili Mursko brdo, da još jednom zajedno pokažemo, jasno i glasno kažemo da želimo graditi naše džamije, da želimo u našim džamijama svoju dušu napajati, svoju djecu pravom putu i vjeri islamu učiti i svoju zajednicu jačati. Evo sada, umjesto te jedne džamije koja je nažalost još uvijek za islamsku zajednicu i njene aktiviste džematlije zatvorena, odvojena, imamo još dvije džamije koje se gledaju, zapravo čije seminare gledaju. Dakle, tri džamije, tri munare, kao i ova tri slova u naselju Mur. Otvorenje džamije i njeno uvakufljenje proglasio je predsjednik Mešihata. Shodno Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pravilima islamske zajednice, u ovom mubarek danu, džumanskom danu, proglašavam ovu džamiju vakufom islamske zajednice. Muftija Dudić zahvalnicu i hediju uručio je vakifu Tutiću. Muftija Dudić održao je prvu džumansku hudbu u ovoj džamiji. Ona je vama u emanet i od vas zavisi hoće li biti u funkciji ili neće. Allahove džamije održavaju oni koji vjeruju Allaha i sudnji dan, i koji klanjaju namaz i daju zekat. I ničeg prijekora se ne boje, prigovora. Nikog se ne boje, sem Allaha dželešanuhu. Džumu namaz predvodio je direktor škole Kur'ana Hafiz Irfan Efendija Malić.